Grad Pančevo i Sekretarijat za selo, poljoprivredu i ruralni razvoj ove godine je od zakupa poljoprivrednog zemljišta izdvojio 20 miliona dinara za održavanje postojeće mreže atarskih puteva, 10 miliona za projektovanje i 155 miliona dinara za izgradnju novih atarskih puteva. Ovakvim rasporedom finansija su zadovoljni u mesnoj zajednici Dolovo, jer naredne sedmice radovi počinju upravo u njihovom ataru. Veoma smo zadovoljni lokalne samouprave što se veliki priliv novca od zakupa poljoprivrednog zemljišta ulaže se u atarske puteve. Sama izgradnja atarskih puteva poboljšava i sama proizvodnja i poljoprivredi i Dolovo po tome dobit će nove atarske puteve i nov prilaz njivama poboljšan. Protekli godinu u Pančevačkom ataru je izgrađeno više od 50 km atarskih puteva. Dolovo je dobilo atarski put prema Banatskom Novom selu i još nekoliko manjih puteva, a ove godine je u planu izgradnje još 10 km puteva u ataru Dolova, ali i u drugim mestima, rekla je gradska većnica zadužena za oblast poljoprivrede, sela i ruralnog razvoja Maja Svirčević-Prekić. Grad Pančevo i Sekretarijat za poljoprivredu, selo i ruralni razvoj kao i svake godine i ove godine je pokrenuo akciju što održavanja, što izgradnje, što projektovanje novih atarskih puteva. Momentalno je u fazi znači realizacije održavanje postojećih atarskih puteva, znači za to smo izdvojili 20 miliona, nabavka je završena i u toku sledeće nedelje će radovi na održavanju postojećih atarskih puteva krenuti u realizaciju. U svakom naseljenom mestu, pogotovo evo sad Dolovo, ovde smo u Dolovu, verovatno ćemo odavde i krenuti u realizaciju tog programa. Što se tiče daljih aktivnosti, od zakupa poljoprivrednog zemljišta smo odvojili novac i za projektovanje novih atarskih puteva i otresišta. To naglašam jer se prvi put radi projektovanje otresišta i njihovo finaliziranje, znači pravljenje u ataru, što je dobro za mašine da ne izlaze prljave na regionalne puteve. I još jedna nabavka je u toku, to je izgradnja novih atarskih puteva, za to je obezbeđeno 155 miliona dinara, tako da će svaka katarska opština dobiti bar po jedan nov atarski put. Prilikom posete Dolovu, gradska većnica je najavila i da će grad ove godine po prvi put organizovati čišćenje svih seoskih deponija, za što je izdvojeno 30 miliona dinara. Želim da dodam da imamo odličnu saradnju kako s mesnom zajednicom, tako i sa udruženjem poljoprivrednika, kojih ovde ima tri, i sa svim udruženjima što se tiče i ruralnog razvoja, znači udruženje i žena i drugih udruženja koje ovde postoje. Još bih naglasila da ćemo raditi i čišćenje deponije, znači ne samo u Dolovu, nego u svim naseljenim mestima. Za to smo odvojili 30 miliona dinara. Čekamo samo da nova deponija počne s radom, da bi imali gde da odložimo otpad i to će biti, ja mislim, prvi put u istoriji da se čiste deponije po naseljenim mestima. Radovi čija se realizacija očekuje u Dolovu značajni su za poljoprivrednike, ali i za ostale stanovnike ovog mesta, jer unapređenje infrastrukture znači bolji život za sve.